Teška saobraćajna nezgoda koja se dogodila juče u Selakovcu uznemirila je javnost u Novom Pazaru i pokrenula pitanje bezbjednosti saobraćaja u gradu. Iz gradske uprave Novi Pazar apelovali su na republičke institucije da im dozvole da u tom dijelu grada, u Dubrovačkoj ulici, posebno u blizini škola, postave usporivače saobraćaja. Uznemirujući snimak teške saobraćajne nezgode u Selakovcu, u kojoj je teško povređena 27-godišnja žena, zabrinuo je sve građane. Strašno, šta reći. Očito da su institucije zakazale, da ljudi prolaze bez kazni i prosto bahati su. Katastrofa, vidjela se. Kakva je vaša poruka vozačima? Da budu pažljivi i oprezni, to je to, ništa drugo. Svi su na nogama, bukvalno od juče su svi na nogama. Baš je bilo... Jesu se vi potresli? Jesmo, svi su potresli. Apsolutno svi, svako ko je odgledao onaj snimak, ne znam ko nije mogao da se ne potrese. Pa mislim da im je dovoljno ovaj posljednji primjer da se urazume i da prilagode vožu. Novopazarci su za danas zakazali blokadu puta i protest ispred policijske uprave. Skupovi nisu održani, a na društvenim mrežama na kojim se masovno pozivalo na okupljanje, piše da je drugi skup zabranjen. U porodici povređene žene kažu da je saobraćajni haos u ovoj ulici svakodnevnica. Svi meštani su ovdje upoznati sa problemom koji mi imamo već duže vremena. Znači, gdje su ovdje znači nenormalne vožnje, gdje se vozi po 200 na sat, znači uveče i preko dana, što se vidi na snimku gdje su kamere zabilježile koliko je voženo tu. I žena koja je uspjela da spasi svoje dijete, da ga odbaci, ona je svoj život žrtvovala za svoje dijete. Hvala Bogu, dijete je dobro. Ona je još uvijek u kritičnom stanju. Iz Saveta za bezbednost saobraćaja apeluju na republičke institucije koje su nadležne za magistralne putne pravce da dozvole uređenje saobraćaja u zoni škola. Osnovni problem je što grad Novi Pazar ima 7 osnovnih škola koje su u neposrednoj blizini državnih puteva. Mi kao lokalna samouprava nemamo ingerencije da na državnim putevima postavljamo ležeće policajce. To je jedan veliki nedostatak uopšte u sistemu, ja mislim na teritoriji cele države. Pokušavali smo, slali smo zahteve, odbijani smo zato što po tom pravilniku putevi Srbije upravljaju putevima. Na tim magistralnim putevima prvog reda nije moguće stavljati usporivače brzine. Kako saznajemo od lekara Novopazarske opšte bolnice, povređena žena je uspešno operisana u Kragujevačkom zdravstvenom centru, ali njeno zdravstveno stanje i dalje je kritično.